Ovim povodom komandant 31. pešadijskog bataljona 3. brigade kopnene vojske, major Srđan Radivojević, pozvao je sve punoletne devojke i mladiće koji nisu stariji od 30 godina, a psihofizički su sposobni da se prijave na konkurs za prijem profesionalnih vojnika. Nakon predate dokumentacije, dalja procedura podrazumeva selekciju koja traje 3 dana. Tada se obavlja opšti lekarski pregled i psihološka procena kandidata. Ministarstvo odbrane Republike Srbije i Vojska Srbije su pokrenuli proceduru za kontinuirani prijem profesionalnih vojnika za popunu radnih mesta u komandama, jedinicama i ustanovama Vojske Srbije. Jedna od tih jedinica je i 31. pešadijski bataljon 3. brigade kopnene vojske, koji u svom sastavu ima potrebe za popunom upražnjenih radnih mesta, pre svega za formacijske dužnosti vojnika specijalnosti roda pešadije, službe telekomunikacije i saobraćajne službe. Konkurs je raspisan do popune radnih mesta. Opšti uslovi za prijem u profesionalnu vojnu službu u svojstvu profesionalnog vojnika su da su lica punoletna, da su služila vojni rok sa oružjem, da su zdravstveno i psihofizički sposobna za prijem u službu, zatim da im ranije nije prestao radni odnos kod državnog organa zbog teže povrede dužnosti, da nisu osuđivani na kaznu zatvora u trajanju od najmanje 6 meseci, da nisu starije od 30 godina i da su bezbednosno proverena. Za vodnika Bojana Gorčića velika je čast da služi svojoj otadžbini, te ovaj poziv preporučuje svima koji ispunjavaju neophodne uslove. Tokom obavljanja svojih dužnosti postoji mogućnost napredovanja do prvog podoficira čina vodnika i da reše svoje status u Vojsci Srbije. Znači, pre svega, jer samim tim kad se postane podoficir, posao je na neodređenom vremenu. Više podataka može se naći na sajtu Ministarstva odbrane. Informacije se također mogu dobiti i u Zaječarskoj kasarni Nikola Pašić radnim danima od 8 do 14 sati.